Biračko mjesto broj 6, ovo je izborna jedinica koja? Broj 6, Barije. Barije. Vi ste predsjednik biračkog odbora. Vaše ime, prezime? Dejan Ćirić. Gospodine Ćiriću, da li je na vrijeme otvoreno biračko mjesto i evo u ovo vrijeme u 10:20? Biračko mjesto je na vrijeme otvoreno, sve teče u najboljem redu, imamo solidnu izlaznost za sada, imamo preko 110 glasača. Koliko? 110. Do sada koliko posto je izašlo? Da li ste to pogledali? Otprilike 10%. Da li imate, recimo, se neko prijavio da ne može da dođe, pa da ga kasnije komisija... Imamo prijavljenih koji glasaju van biračkog mjesta, to ćemo nakon da organizujemo. Komisija se organizuje, tako? Koja će da ih obići? Sve u svemu možemo reći da sada sve protiče... Sve protiče u najboljem redu, sve.